Svečanim uručenjem ugovora zvanično je završena pripremna faza, pa 10 dobitnika u naredna 4 mjeseca moraju realizovati donacije financirane iz projekta prekogranične saradnje Crne Gore i Albanije. Prekogranična saradnja između Crne Gore i Albanije predstavlja osnov ne samo za dobre odnose, već i za ekonomsko-socijalni razvoj pograničnog regiona na taj način što se bavi unapređenjem turističke ponude i kulture. Ovaj program je od 2007. godine finansirao 24 projekta u ukupnom iznosu 4,7 miliona eura. Ciljne grupe projekta su lokalne samouprave, mala i srednja preduzeća, žitelji prekograničnog područja, turisti i predstavnici turističke privrede. Grantovi koji su dodijeljeni pokazuju koliko je ova vrsta saradnje plodna. Ovakvom inicijativom za finansiranje malog biznisa civilno društvo podstiče ekonomski razvoj, pomažući razvoj preduzetništva u regionu Skadarskog jezera. Dobitnici grantova direktno će doprinijeti ekonomskom razvoju Skadarskog jezera, pružajući unaprijeđen set usluga i proizvoda poput degustacije vina, suvenire, pješačke, biciklističke i brodarske ture. Dobitnici granta u obavezi su da do 15. jula implementiraju svoje aktivnosti. Od ukupno 10 grantova koje su dodijeljene, njih 3 je dodijeljeno za unapređenje turističke ponude Skadarskog jezera. 4 je dodijeljeno za unapređenje osnovnih sredstava preduzeća. 1 je dodijeljen za unapređenje infrastrukture turističkog objekta, dok su 2 dodijeljene za unapređenje vizualnog identiteta proizvoda. Prosječna vrijednost pojedinačnog granta iznosi 2000 eura, a preduzetnik Radovan Vukašević iz Virpazara aplicirao je sa projektom uvođenja rasvjete na turističkom objektu Pješačac na Skadarskom jezeru. To su jednodnevne ture, ali noćni izleti su bili malo, pošto tamo to je u divljini, znači dolazi se samo sa čamcem, tako da sa ovim ću moći da radim i noćne ture, koje su strašno atraktivne. Iz Unije poslodavaca, koja je uz podršku partnera realizovala ovaj projekat sa crnogorske strane, najavili su da će u junu organizovati sajam sa ciljem promocije proizvoda i ponude Skadarskog jezera i pogranične oblasti Crna Gora-Albanija.